بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Draga braća i cijene sestre, selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Večeras mi je želja samo da skrenem pažnju na nešto što mi uveliko živimo, praktikujemo kao vjernici i čega smo, što znamo, no međutim vrlo često možda nismo svjesni te Allahove subhanahu wa ta'ala blagodati prema njegovim robovima, koja se ogleda u jednoj pojavi da čovjek radi jedno djelo. Allaha radi. Kao recimo, radiš nekakav vid ibadeta da bi ti Allah subhanahu wa ta'ala to opisao kao sevap, da bi skinuo sa sebe određenu dužnost kojim te Allah subhanahu wa ta'ala zadužuje, ili da bi se sačuvao nekakvog zla i Allah subhanahu wa ta'ala ti poviš toga daje još mnoge hajrove, hajrate, velike blagodati kojih možda nisi u tom trenutku ni svjestan. Pa te zadesi veliko dobro, veliki hajr te zadesi od određenog dijela, pa se pitaš zbog čega je to. I nisi možda svjestan da je ono malo dijelo koje si radio radi Allaha subhanahu wa ta'ala prouzrokovalo tako veliku korist za tebe na ovom i na budućem svijetu. Ibadet je ono s čime nas Allah subhanahu wa ta'ala duži, što nam naređuje, ali taj ibadet, pored onog što znamo, jel, od nagrade koju nosi, on ima još drugu višestruku korist o kojoj ćemo mi večeras, ako Bog da, govoriti. Čovjek, makoliko on bio sposoban i nadaren, makoliko bio snažan i imućan, ostaje ograničen u mnogim stvarima na ovom svijetu. Prvo, ograničen je svojom spoznajom i znanjem, ograničen je svojim zdravljem i svojom snagom, ograničen je između ostalog i vremenom. Sva ovo su ograničenja koja se nalaze pred čovjekom. I čovjek, makoliko bio sposoban, makoliko bio voljan, ne može da ovlada, recimo, svim naukama koje se danas proučavaju širom svijeta. Ne može da bude specijalista ili specijalizovan za sve oblasti koje se nameću za njima potreba u životu. I zato vidimo ljude da se specijaliziraju, da idu u određenim smjerovima. Prije, kada čitamo o našim velikanima, kaže bio je matematičar, fizičar, bio je onaj književnik, bio je ovo, bio je ono, to su bili znači posebni ljudi, no međutim danas je sve manje ljudi koji su tako višestrani, nego se ljudi određuju za određenu oblast i u tome se usavršavaju. Pa vidimo recimo da ljekar, bez obzira koliko je on sposoban i inteligentan i ugledan i ostalo, kada treba da popravi auto, odje kod čovjeka koji je stručan za te stvari. Ne znam ni ja, kuću mu projektuje arhitekt. I tako nedogled. Znači, ljudi se jedni drugima potpunjavaju. Ljudi radi jedni za drugi, znači tu je isto tako Allahu subhanahu wa ta'ala cilj da se ljudi međusobno potpomažu i dopunjuju. Jer jedan čovjek ne može to sve i da zna, ne može stići. Da sve ovo mi znamo raditi i mnogo što šta još drugo, ne možemo stići vremenski, ne možemo stići svojim zdravljem, svojom snagom. Nije nam dovoljno 24 sata da oradimo obične svoje životne potrebe, a kamoli da uradimo mnogo više što ljudi radi jedni za druge. I ovo je Allahova subhanahu wa ta'ala blagodat prema ljudima. Čovjek, znači,
I kada bi imao snage dovoljno, ne može ovo sve obuhvatiti. I šta više, ne zna šta je za njega hajr. Ne zna šta je za njega dobro i šta bi radio, a šta ne, šta bi radio više, a šta manje. A jedini način da to čovjek sve sebi priušti, što smo spomenuli, jedini ispravni način da čovjek sve sebi priušti ove stvari koje su dobre za njegov ovodunjalički život, za njegov imetak, za njegov društveni život, za njegovu porodicu, za njegov sve što vam na um padne, jedini način jeste da se iskreno čovjek preda vjeri i da bude što pokorniji Allahu subhanahu wa ta'ala. Ovako to nam izgleda kao neka konstatacija, ono opća, površna možda, da kaže ti samo se predaje Allahu, to će sve biti potaman, kao da nas neko želi u nešto varljivo ubijediti. No međutim, zaista čovjek kroz ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala i to onaj sržni ibadet, onaj pokornost u kojem se ogleda i predanost i iskrenost i sve ono što znamo do ovakvih veličina i dimenzija, sa tim čovjek dobija sve na ovom svijetu. Nećeš dobiti možda sve u smislu da imaš toga mnogo, da ga milaš i ne znam nija, ali dobit ćeš ono što tebi treba. Jer rekli smo malo čas, čovjek i da može, ne zna u čemu je za njega hajr. Mi bi sada kada bi neko nam otvorio vrata nekakvih riznica, ovdje bi se natrpali toliko puno da kada bi izašli da pređemo preko ovog autoputa, ovamo sve bi nas automobili pregazili zbog tereta koje mi imamo i nismo u stanju, znači, da pobježimo od tog najmanjeg iskušenja. Toliko bi se mi uprtili tim dunjalukom da ne bi vidjeli druge stvari. I zato kad čovjek bude pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala, predan i radi za Allahu vjeru i na najiskreniji način, Allah mu daje ono što je za njega hajr. Da si ne znam kakav liječnik, ne možeš sebi pronaći lijek, ne možeš sebi pomoći da održavaš svoje tijelo finim, znači i zdravim, kao što ti to daje vjera. Ti ćeš ući i vidjeti doktora da puši. Ili možda jedne prilike sam vidio kod nas jednog mladog doktora, onako svidio mi se. I onda sam ga drugi put vidio u trgovini na kasi kako kupuje alkohol. Pa mi je nekako ohladio. Zašto? Zato što vjerojatno ga je sebi kupao, što je bio sam. Znaš ti šta je zdravlje, ali ti ne znaš sebi da pomogneš. Kao što zna čovjek koji se preda Allahu subhanahu wa ta'ala, pa mu to bude zabranjeno, pa to me ne prelazi. I još mnoge druge stvari koje ćemo ako bude večeras spomenuti. Dakle, mi sa svojom predanošćom Allahu subhanahu wa ta'ala, sa činjenjem ibadeta, sa činjenjem onog s čime nas Allah subhanahu wa ta'ala zadužuje između ostalog, zbog čega nas je i stvorio, činjenjem toga mi se uzdižujemo na velike deređe, na velike stepene. Allah subhanahu wa ta'ala, iako nam je on rekao وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَلِنْسَ إِلَا لِيَعْبُدُونَ, nisam ljude i džine stvorio osim da mi robuju. Samo rad toga smo mi ovdje na ovom svijetu, ja i ti i svi ostali koji su bili, koji će biti. Samo radi tog cilja smo mi ovdje. Allah subhanahu wa ta'ala je neovisan o svim tim silnim ibadetima koji se uradili na zemlji, svim tim dovama, suzama, seždama, znači, alejkum selam. Sve to Allahu subhanahu wa ta'ala ne treba ništa. Jest da on to nama naređuje, ali sav ibadet, pa i ona skrušenost i poniznost i iskrenost, Allahu subhanahu wa ta'ala ne znači ništa u smislu da mu to nešto može poboljšati njegovo imućnost, veličinu i ostalo. Iako je Allahu drago da mi budemo takvi,
I sve je to Allah subhanahu ta'ala, hajde kažemo, ako možemo tako kazati, naštimao nama, ovim robovima, da mi od toga imamo korist. Da mi od toga imamo korist. Pa kada kažemo da si ponizan, skrušen i tako dalje, onako polovično ću vam kazati, prenijeti, jedan video koji sam gledao onako brzinski i nisam se ponovo vratio da do detalje poslušam o čemu je bilo riječi. Jedan od daija je otišao kod čovjeka koji nije vjernik u nekoj stranoj zemlji, vidi se, i otišao kod nekog specijaliste da snimi, vjerojatno je riječ o nekoj magnetnoj resonanci, o čemu je, ne znam, da snimi njegov mozak dok je u stanju običnom, zatim da ga snimi nakon što je obavio namaz, onako brzinski, kako mi vrlo često ono samoga na brzinu obavimo, i onda treći put ga snima, ili drugi put, nije bitno, snima ga nakon što je obavio namaz skrušeno i ponizno. I sad ta prikazuje, ja to, one boje ne razumijem, i to brzinski sam, kad ga snimi ono normalno iz života, i kad je obavio namaz onako brzinski, ništa se nije promijenilo. One boje, raspored boja, isti centri, oni ne znam zašto ovo, za ono, ostalo ne promijenilo. Međutim, kad je obavio namaz skrušeno i ponizno, onda tamo prikazuje kako se one boje već drugi raspored zauzeli. Pa govori o nekim centrima, sad kažem, ako uspijem to ponovo naći, bit će mi drago. Dakle, desi se nešto u tvom organizmu pozitivno, nešto što pozitivno utiče na tvoj organizam, na tvoje zdravlje. Ti jesi bio ponizniji pred Allahom, dobit ćeš više nagrade, između ostalog, jel, i to je korist. I bit ćeš bliži Allahu i ostalo, ali za tvoje zdravlje mnogo toga se odigralo, a da nisi toga ni svjestan. E, ovo je jako bitno, da toga nisi ni svjestan, da nam to između ostalog i ne bude naša briga. Ne trebamo se mi opterećavati time šta će od nas uraditi određeni ibadet. Zašto mi baš moramo kružiti tavafti, jel, oko Kabe, zašto u ovom pravcu, zašto toliko krugova, zašto trebaš na određeni način obaviti određeni ibadet, to naša briga ne treba biti. Zašto? Zato što će tebi doći te blagodati, ti hajrati, iako to nije tvoja briga. Tvoja briga i moja briga prvenstvena treba da bude da mi budemo pokorni Allahu, da nas Allah subhanahu wa ta'ala zavoli, da bude zadovoljan s nama. A ovo ostalo, sve će doći samo po sebi. Ostalo, sve dolazi. A kada bi s druge strane htio da sve to spoznaš, pa kažeš, oh, Boga, nešto me boli u koljenima, aha, trebam klanjati ovako, trebam namaz biti tako, ne možeš, znači, to bi bilo previše opterećenje da mi čitav namaz razumijemo na taj način, ili svako dobro djelo da razumijemo na taj način, da znamo šta je za šta. No, međutim, opet kada nešto dođe do ovakvih nekih kriznih trenutaka, kada čovjek bude u određenom stanju bolesti, slabosti, briga, sikirancije, ovog ili onog, onda može potražiti i konkretne stvari koje se tiču toga u ibadetima, u dovama, u raznim nekim stvarima koje se spominju kao korisne za to. Dakle, naša briga treba da bude samo ahiret, a sve ostale brige će nam Allah subhanahu wa ta'ala riješiti. Izgleda ono ovako malo, jel, kao kaže nekakva teorema, teška, možda za povjerovat, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ako se ne varam, u jednom hadisu, men kanet hemuhu, men kane hemun vahiden, hemul ahire, kaže, ko bude imao samo jednu brigu, brigu ahireta, kaže, Allah će ga poštediti ostale briga. Znači, neće ostalo ništa imati briga, ni po pitanju svog zdravlja, ni po pitanju svih ovih stvari koje smo navodili, imetka, ostalog, Allah subhanahu wa ta'ala će te poštediti. Zašto? Zato što će tebi sve to doći samo po sebi. Doće samo po sebi.
Često se dešava da radiš jedno, a da dobiješ možda sasvim suprotno. Rezultat bude sasvim suprotan. Pa mi se svidilo, iako sam više puta ovdje zastavio pred vratima, natpis koji stoji, jel, kako ide spusti čelo zemlji da dotakneš nebo. I zaista je to tako. Radiš nekad određenu stvar, čista suprotnost od onoga što ćeš dobiti. Ti ne znaš zbog čega je tebi Allah subhanahu wa ta'ala to propisao, ali ti ćeš dobiti te rezultate i tebi to u stvari nije ni cilj. Nego ćeš uživati u dobrom zdravlju, u rahatluku, u lijepoj porodici. Ljudi, ma koliko imali imetka, ne mogu svoje dijete skiniti sa droge, ne mogu, ne znam, nija nikog povući iz bolnice za umno poremećeni i ostalo. Ali kada tebi Allah subhanahu wa ta'ala da taj rahatluk, taj ljepotu, to uživanje u svojoj porodici i djeci u imetku, to je nešto neprocjenjivo, nešto što ne možeš shvatiti. Pa spomenut ćemo ovdje ovako brzinski par nekih stvari da se posjetimo, jel, mimo onog osnovnog, kada čovjek sa svojim ibadetom želi da stekne sevap, onaj čisti sevap, dobiješ usto još nešto drugo što je veće, a da toga nisi ni svjestan. Pa mi znamo, jel, recimo za istikvar. Učinio si nešto ružno, nisi uradio kako treba, Allahu moje, prosti me, Allahu moj, stagfirli. U raznim nekakvim formama tražiš od Allaha subhanahu wa ta'ala da ti oprosti taj grijeh i tebi je briga taj grijeh, znaš da je velik, da je težak i ti se na to usredočio i ustrajan si u tom istikvaru, tražiš puno oprosta od Allaha subhanahu wa ta'ala, pa ti Allah oprosti taj grijeh, jer Allah hoće od nas da ga mi molimo, da tražimo. Kada ne bi griješili, došli bi drugi ljudi koji će griješiti, pa im Allah, znači, tražiti oprosta, pa da im Allah oprašta. Ali ti dobiješ za uzvrat mnoštvo nekakvih hajrata, o kojim smo vrlo često spominjali, jel? Pa čovjek koji škripi malo sa novcem i parama, Allah ti da. Fali, ne može imati poroda, Allah ti da. Usjevi slabi, Allah daj. Kiša, sve ostalo kao što se navodi u kuranskom ajetu, jel? Ako budemo činili istikfar, da će nam Allah davati. I sve ono što je spomenuo, jel? Od kiše, od bogatstva i ostalog, i sinova i poroda, a da toga nismo možda ni svjesni. A da toga nismo ni svjesni. Radiš jedan hajr, a dobiješ mnoštvo toga drugog, možda veće od onoga čemu se ti nadao. Uradio si neki haram, nešto ružno, strah te toga da mi je samo to da se izvrši sa mojih dijela, kad dobiješ ovamo brdo, brdo dobrih dijela zbog tog istikfara na koji te naveo taj grijeh. Onda vidiš svoga brata u nevolji, u nekakvoj potrebi. Vidiš ga slabog, nejakog, da mu treba podrška, dobiš za svoga brata, dobiš, ustrojavaš na toj dobi i to ti je briga nekako, jel, da daš svoj doprinos u popravljanju stanja svoga brata. A ovamo šta se desi, Allah ti pošalje meleka, pa kad god ti spominiš svoga brata po dobru i kažeš, Allahu moj, daj mu kuću, daj mu stan, daj mu posao, nema posla, daj mu da bude učen, da bude ovo, a tebi meleki govore amin i tebi isto tako. Kako bi ti, bolan, i ja, miskinu, izazvali dovu meleka? Da ti kažeš, a ja hoću sada da meleki dove za mene. Možeš se na glavu na sad, ne možeš, znači, to izazvati. Osim putevima kojim je Islam propisao, koji se spominju. Zatim, abdest, mi kada učinimo abdest, radimo ga to više radi obavljanja namaza. Da nije tog namaza, ne bi od nas niko ni abdestio.
Ali šta tebi Allah subhanahu wa ta'ala daje kroz taj abdest? Čisti te, kaže, kad svaka padne ona kap sa ruke, spadnu grijesi, ono, jel, sa zadnjom kapi vode, sa očiju, sa ušiju, iz usta, koliko toga mi uradimo harama sa ovim organima, ali kad ti abdestiš, Allah te čisti. Tebi je bilo briga da obaviš namaz, da ti ne povježe vrijeme, da ga obaviš, a Allah ti da toliko dobrih dijela kada bi bilo, kada bi se pretvorila u fizičko nešto, ne bi mogao ponijeti. Nego bi ostao ležeći u namazu, ne bi se niko od nas mogao odignuti koliko mu Allah subhanahu wa ta'ala da dobrih dijela. Zatim čovjek hoće da zaradi sevapa, udjeliš nešto od imetka, sadaku, kontaš. Ako udjelim danas marku, pa za 10 dana 90 maraka, pa ti sebi neku računicu praviš koliko ćeš udjeliti radi Allaha, a Allah ti pošalje opet meleke, odnosno šalje svaki dan 2 meleka, jedan kaže Allahu daj moj, Allah moj daj onome ko udjeljuje i uskrati onome ko škrtari, pa te zapadne ta dova meleka, pa ti Allah uveća imetak, a ne znaš ni sam oklad ti dolazi. Pitali jednog čovjeka, kaže, kako se ti tako obogatio? Pa kaže, ako se tako može reći, jel? Kaže, natjecao sam se sa Allahom. Ja udjelim Allahu, Allah meni vrati više. Ja opet udjelim, Allah meni daje više. I kaže, na kraju Allah pobjedio. Onaj, prestigo me Allah sa svojim davanjima. E, to je ono što mi ne možemo dokučiti ovako svojim umovima ako ne upotrebimo dokaze koji se spominju u Allahu i subhanahu wa ta'ala vjeri. Spominjat ćemo i druge neke ibadete, a jedan od tih ibadeta je i hidžab. Žena, osim toga što pokriva svoje tijelo, jela, da bi time ušla u propis ispravno odjeveni žene, djevojke, sestre u islamu, ona time dobija mnoštvo drugih stvari kojih možda nije ni svjesna. Nije ni svjesna. Mi znamo koliko te žene imaju sklonost da se uljepšavaju, da se dotjeruju, ne znam ja, to im je Allah dao i usadio u njih. Allah subhanahu wa ta'ala je kroz taj hidžab im dao mnogo toga da nisu ni svjesne, jel? Sama zaštita od sunca, koliko im doprinosi da Allah zaštiti, znači pogotovo ako žena pokrije se potpuno, koliko sačuva svoj izgled, svoju svježinu, jel, ako ne izlaže svoje tijelo suncu. Kada otkriju zapadnjaci ovo, jel, što je islam propisao ljudima i muslimankama, onda će oni od toga napraviti bum, jel, pa će pokrivati svoja lica i svoje tijelo da bi sačuvali se, jer mi znamo, vidimo, nismo onaj ćoravi, vidi se to da, pa imamo i svoje najkraje svojim familijama, da im ne činimo harame na taj način. Žena koja je recimo u nekoj srednjoj dobi, pa možda čovjek vidi dio tijela koji je pokriven, pa izgleda možda kao u djevojke od 20 godina, a onaj dio koji je otkriven pod suncem, pod ucem, izgleda kao kakva nana 60 možda. Zbog čega? Zbog toga što se udalji od propisa koje je Allah subhanahu wa ta'ala propisao. Nekada su nosili zapadnjaci, jel, šešir, oni vele i tako dalje. Možda se opet vrati na te stvari. Zatim, od hidžaba žena, mimo onog ibadeta i nagrade koju ima, ima i poštivanje i ugled. Ljudi, makoliko možda i ne priznavali hidžab i ne podnosili, ima i određeni respekt. I Allah subhanahu wa ta'ala između ostalog i propisuje, jel, hidžab da ne bi žene bile napastovane, da ih zaštiti od ljudi. Iako on to možda ne voli, ustručavaju se da povrijede to, zato što je Allah subhanahu wa ta'ala spustio zaštitu svoju na to. Pa od hidžaba dobijaju mnoge,
mnoge znači hajrove. Meni se svidilo izreka jedne moje čerke, sjedimo ovako, hoću reći da djeca mogu dokučiti da određene stvari, to je njihov nivo, znači to je njihov nivo da može imati višestruku primjenu. Pa kaže, srećate se kad smo se mi pokrila, pokrila se rano, kako smo mi, kaže, koristili hijab 3:1. Pa mi je bilo simpatično ono 3:1. Šta je to? Kaže, pokrijemo se ono da pokrijemo kosu, to je jel, pokrijemo kosu. Kaže, pa smo onda, kaže, i otirali ruke, kad budu nam mokre ruke, otvorimo od hijab i kaže, i nos, znamo, kaže, potirati sa hijabom. To je taj neki dječji nivo, jel? Da su oni shvatili da ti, kad imaš nešto, da ti ime možeš dobiti više. Da možeš, znači, višestruku korist, nagradu dobiti. Pa mi to bila neka inspiracija, jel, da se obratim večeras sa ovim, sa ovim naslovom. Zatim, namaz koji je Allah subhanahu wa ta'ala propisao ljudima. Znači, niko od nas, ma koliko bio odgojen, ne znam ni ja, pedantan, ne bi se mogao istrenirati da obavlja vježbe, da znači zanemarimo vrijednost nagrade od tog ibadeta namaza, jel? Da kaže, Boga mi, to je zdravo za moje tijelo, pa ću ja ustati ujutro u 4, pa ću, neću spavati, nego ću ustati, pa ako treba otiću negdje prohode da obavim taj namaz, pa ću okasniti opet, jel, radijacije i tako rasporediti, a to ću ustrajavati na tome, ne mogu fulati. Znači, nema tog koji može to uraditi, a da ga ne tjera, jel, ta želja za obavljanjem samog namaza. A šta čovjek dobija od zdravlja, nije ni svjestan. Nije to naš večerašnji cilj, niti čovjek to može ispoznati. Šta sve čovjek dobije od namaza, sami oni pokreti. Sad u nekim zapadnim zemljama uvode pauze gimnastičke nekakve, pa ti moraš odraditi za mašina, moraš otići odraditi neke vježbe 10-15 minuta i kaže, mašala, jesu onaj uznapredovali. A ti to radiš non stop. Ti radiš non stop, tebi nije to ni cilj, ali ti to dobijaš gratis. Gratis te stvari koje dobijamo, znači nismo ih ni svjesni. Tek kad čovjeka nešto zaboli, onda malo pođeš razmišljati, pa kažeš, ja sam bio možda zanemario određeni dio, pa te boli leđa, pa se sjetiš da si možda trebao, kad odeš na ruku i na seždi, dobro ispeglat leđa, da budu ravna, da se malo oni pršljenovi malo rastave, da se malo, ta tebi to naumpadni. Pa ti ono pođeš malo, u svaku namazu, malo dodatno tu akcenat stavljaš. Zašto? Zato što znaš da te to koštalo. Ili ne znam, nija bolite koljena, ili kukovi, ili nešto, pa ti na padne da ima nešto što se zove u islamu dželsa tevarruk. A to je ono sjedinje na četvrtom rekiatu, ono kad ti hoće iskočiti kuk, ako nise uvježbu, pa se nahiriš ovako, ne znaš sam kad će imam završiti. E to, da smo mi redovno to primjenjivali, Allah najbolje zna da bi naši zglobovi bili bolji. Ili da smo mi svakoga dana udjeljivali sadaku na svaki svoj zglob, pa klanjali duha namaz, ne bi možda imali neki poteškoća koji možda imamo ili koji imaju naši stariji itd. Zatim, jedna od stvari lijepih koje sam skoro pročitao, čujemo, znamo mi za te stvari, ali eto, kad dođe ti ovako nekakva porukica ili nešto, onda te malo osvijesti. Kaže se da ljudsko oko kao mišić vremenom slabi i onda vidimo, jel, vrlo često da stari ljudi slabije vide baš zbog te nemogućnosti, jel, da oko reagira dovoljno brzo i oslabi taj mišić i znači nema dovoljno elastičnost i tako. Pa mi znamo kad obavljam namaz da ti, ako si recimo visine 1,82 m, nebitno, gledaš u mjesto gdje obavljaš seždu. Znači, to ti je dužnost, kad stojiš namazu, gledaš u mjesto seždi.
Pa onda odeš na pola, odeš na ruku, prelomiš se na pola, pa gledaš ponovno u istu tačku. Ne doslovno istu tačku, ali na to mjesto. Pa ti si već uradio nešto za svoje oko. Zatim odeš na seždu, pa znamo da idole ne smiješ zatvorni oči biti, ne smiješ zatvoriti oči na seždu, nego trebaš gledati. A to je opet neka bude možda i naporno da gledaš na neki 5 centi da se fokusiraš, pa ti u stvari radiš, vježbaš taj nekakav zoom, jel? Ovi kameraman to bolje znaju, da sa 2 metra, sa metar, sa 5 centi, pa opet sa 2 metra, znači radiš te vježbe, a da ih nisi ni svjestan. I onda te Allah subhanahu wa ta'ala počasti da naša nana u 70. udiva možda iglu u konac bez problema. Pa kao i ti nana vidiš, pa vidim sinka. A ne zna ni ona zašto vidi. Možda je zbog tog hajra, Allah subhanahu wa ta'ala je dao tu blagodat. Zatim odlazak u džemat, u džamiju. Šta čovjeku isto tako donosi od dobrih dijela, od nagrada, svaki korak seva, briše se grije i tako dalje. Ali posebna stvar koju možda nismo svjesni, u jutarnjim satima ako čovjek izađe na saba, znamo, jel čuli smo da u to vrijeme ima nekakva zračenja, ozonska, ovaka, naka, nebitno šta je, da se nama veliki hajr desi kad se izložimo tim zračenjima. Ne možeš se izložiti nikako drugačije nego dođeš na saba. Znači, kako ćeš? Ne znam, je li da poraniš u ribeći? Ili na čeg? On meni inspiracija. Znači, nema u to vrijeme samo spavati se. Znači, da i kad obaviš brzinski sabah kod kuće, opet sam kad ih ima još do posla još sat i puta mam i ospavaš malo ko od nas da će otići napolje da baš se izloži tim zrakama osim čovjeka koji ode u to vrijeme pa kaže osjeća se lijepo, ima neku širinu u prsima, zadovoljstvo, tjelesno onako chill, a sve mu to dolazi zbog tog nekog da se sad, jel, čovjek ne provali, nisam istražio temu, a tog nekog zračenja koje se spušta na zemlju u to vrijeme dana, onda se ponovo diže u visine. Isto tako jedan je hurmi, mi znamo, jel, da kaže ko pojede 7 hurmi, tamo se navodi posebna vrsta ađva, to su neke one male hurmice, vrsta bit će zaštićeno šeitana od sihra i tako. Pa mi to ne znamo dok ne nabelajimo, jel, pa onda pođemo to praktikovati. A isto tako kažu, kako ste to ispitali, ne znam, da čovjek jedenjem hurmi, da se oko njega širi nekakvo zračenje, nešto koje ne paše, negoduje šeitanima i ne mogu se čovjeku približiti. Pa čovjek, znači, primjenjujući nešto od vjere, dobija hajra, tebi su samo ukus hurmi je dovoljan, koje možeš, ali gdje su dobre medinske hurme, i ti jedeš i tebi to dovoljno. Znači, da nikako više hajra nemaš, tebi dovoljno. A šta sve Allah ti da, kroz to nisi ni svjestan. Ili noćni namaz. Govorili smo o tom, pitali Hasan al-Basrija, kaže, šta je s onim ljudima što obavljaju noći namaz, nekako su lijepi, mladoliki, blistaju ljudima, bilo čudo. Pa kaže, osamije se sa milostivim, pa im onda je svoga nura. Pa čovjek ne može ni jedan kozmetički tretman da uradi kao što može da obavi noćni namaz, da obavlja noćni namaz. Pa iz dana u dan da to se odrazi. I tačno ima ljudi gdje se na njima vidi taj nur nekakav. Ja sam jedne prilike bila s neki proteste, nemam pojma šta je. Uglavnom bila skupine ljudi i među njima bio je mladić. Vidi se na njemu da je vjernik. Toliko je zračio na tom snimku, toliko je bio isticao se sa svojim izgledom tijela da je to bilo baš začuđujuće.
A vjerovatno Allah najbolje zna da je taj čovjek od onih koji obavljaju noćni namaz. Pa svaka sestra, svaka majka, žena koja hoće da bude modolika, da ima lijepo lice, nema potrebe, možda smo to ispominjali, da troši muževi metak na nekakve skupe preparate na ovo i ono kad ima ovamo besplatno. Dijeli se, znači, besplatno, ne samo besplatno, nego dobijaš, još ti dobijaš gratis stvari na tu. Učenje Kur'ana isto donosi čovjeku veliki hejr. Pa hoćeš da učiš Kur'an, da nešto razumiješ, ne znam ni ja, a Allah ti daje hranu za tvoju dušu. Kao što je hrana, materijalna hrana za tijelo, isto tako Kur'an je hrana za čovjekovu dušu. Pa kad se čovjek udalji od tog Kur'ana, onda vidi nešto mu ne ide, neka tjeskoba ga fata, sve mu mrsko mu, sve mu teško, sve mu ide na nerve. A zaboravlja, jel, فَمَنَ عَرَدَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُمَ إِشَتَنْ دَنْكَ. Kaže, ko se okrene od moga zikra, to je Kur'ana, spominjanja Allaha, on će teškim životom živjeti. Pa sve ovo što imamo, govorim i sebi i vama, od nekakvih tegoba, nekakvih osjećaja s kojim nismo zadovoljni u svojim prsima, Allah najbolje zna je zbog toga što smo se udaljili od Allaha i njegove knjige. Također, izbjegavanje grijeha se smatra ibadetom. Pa kada čovjek izbjegava grijehe, ne samo da neće, znači, imati loših dijela, da će imati nagrad za to, nego će imati velike hajre, velike hajrate, pa evo samo nabravimo alkohol, onako brzinski alkohol, čovjek kad izbjegava šta sve neće ga spopast. Ne znam ni ja, droga, duhan, znači on je blud, one velike, velike grijehe, jel, koji su danas uzile maha u ovom društvu, samo kad to ne radi, koliko je sačuvao, koliko je poštedio svoje tijelo, da nije ni svjestan. Kad pogledamo ljude koji su u tim problemima, kažemo hvala Allahu koji nas je učinio vjernicima i muslimanima, da nam to je zabranjeno i da smo od toga daleko. Jer ono što ti ljudi radi, kod nas svugdje vjerovatno ima tih ljudi ovako koji idu cestom, ili nisu u pameti, ili su alkoholičari pa se valjaju tu i tamo. Gdje sam vidio čovjeka koji mi onako bio prije zanimljiv, onako šta ja znam, lijepo izgledom, najmanju ruku, i kad sam ga vidio pjanovog kako ide cestom, taj mi čovjek nekako, znači, nije ono što sam ja mislio o njemu, znači, i kako se čovjek ponizi, jel, iako ga Allah lijepim izgledom počasti i svime, sa nekakvim grijesima može da se upropasti. Ovdje, da ne duljimo, znači, u svakom ibadetu, hajru, može se tragati, naći mnoštvo onoga što dobijamo, a da toga nismo ni svjesni. Tu višestruku korist, kako smo i nazvali. Ali ovdje trebamo skrenuti pažnju na dvije stvari. Jednu smo već spomenuli, a to je da naš cilj ne trebaju biti ove ovamo sporedne neke stvari koje dolaze same po sebi, nego ona glavnina, da činimo to radi Allaha, isključivo iz pokornosti, ništa nam ne treba od njalka, a sve ti dođe. Jer Allah će drugačije gledati onog koga voli nego onog koga ne voli. I neće te ostaviti, ako si mu pokoran, budi siguran, jel, neće te ostaviti na cjedilu, neće te ostaviti u potrebi i tako dalje. Zašto? Zato što te voli. Znači, to će samo o sebi doći. Da nam samo cilj bude to, ono čisto imanski, vjerski, a sve ovo ostalo da ne zanemarimo, jer ono će doći samo po sebi. I druga stvar, na jednu ružnu pojavu možda koju radimo, a nismo i ni svjesni, da vrlo često nekad pod plaštom vjere skrivamo nekakve stvari koje nismo, koje ljudi ne vole da znaju.
nećemo biti na oku, ljudi će nas smatrati uglednim, poštenijim, ovako, onako, kada smo, recimo, u nekom izgledu pravog muslimana ili pravi muslimanki. Pa će nam ljudi povjeravati se, ljudi će nam, uvažavat će nas, ne znam ni ja. Drugačije će gledati na tebe kao vjernika nego na nekog drugog koji nije takav na izgled. I onda čovjek ne bi trebao to da zloupotrebljava, pa da izaziva nepovjerenje kod ljudi, jel, svojim nekim postupcima, pa da se ljudi razočare kasnije komplet u islam i u vjeru, kaže njegov izgled me zavarao, mislio sam da je takav, da je, jel, držite na nekom respektu nivou, a ti dokažeš da si nešto drugo. I taj respekt i uvažavanje dio onog što smo mi spominjali, da ti dobiješ gratis uz ibadet. Ali ne treba to, ne treba to, kažem, zloupotrijebiti i koristiti za pribavljanje nekih ovodunjalučkih koristi, nekakvih strasti i slično. Dakle, trebamo znati da svaki hajr, da sve što Allah subhanahu wa ta'ala je propisao je isključivo radi nas, da njemu to ništa ne treba, da mu neće ništa povećati njegovu vlast, imetak, ugled, moć, što smo mi vjernici ili što su svi ljudi vjernici, nego to treba nama. Naše pridržavanje vjere, naši ti osjećaji koji nas prate kroz taj ibadet, trebaju nama. Trebaju nama, ne trebaju Allahu, i toga trebamo biti svjesni. I zato ne moramo se puno opterećavati, jer svakako to ne možemo ni spoznati sve i kad bi htjeli. Šta ja dobijam sa svojom seždom, zašto se moramo krenuti tako, zašto nije u nekom drugom pravcu, da li ja tim se oslobađam neke energije, da li skupljam energiju, nebitno to, ako se šta i uspostavi od toga, to je dobro došlo. Ako se i ne uspostavi, znači mi nismo na gubitku. I druga stvar, ovo što smo spomenuli na kraju, da budemo dosljedni tog naziva, tog statusa koje nosimo i te zadaće koje smo na sebi uzeli, a to je taj ibadet i robovanje Allahu subhanahu wa ta'ala. Molim Allaha uzvišenog da zaista budemo njegovi iskreni robovi, da on uzvišeni bude zadovoljan i da nam daje ono što daje svojim iskrenim i pokornim robovima. Molim ga uzvišenog da ove riječi budu dokaz za nas, a ne protiv nas. Wa jazakumullahu kullan khaira.